Tokom današnjeg dana vakcinu protiv koronavirusa primit će najveći broj ljudi u Pirotu od početka masovne imunizacije. Od ranog jutra svi punktovi na zatvorenom bazenu rade punim kapacitetom i tako će biti do kraja današnjeg dana. Zbog obima posla, pored ekipa Doma zdravlja na punktovima za vakcinaciju, angažovane su i ekipe opšte bolnice Pirot. Danas imamo oko 1000 doza da damo, znači to su oko 200 doza drugih doza ruske vakcine i oko 800 doza Pfizera i Sinopharma. Ja molim za razumevanje naše sugrađane da malo se čekaju, ali svi koji dođu primit će vakcinu danas. Vakcinaciju bez zakazivanja ekipe Doma zdravlja počela su još pre 10 dana i u selima Gornjeg Visoka, gde je 150 naših najstarijih građana primilo prvu dozu vakcine. Nastavlja se i imunizacija u velikim preduzećima. Tiger Tires je organizovao vakcinaciju za njihove radnike, tako da naše kolege, jedan kolega danas je i na punktu za vakcinaciju u Tigru, gde imamo 71. doza Pfizera, sutra imamo 100 doza Sinopharma u Tigru. Od ovog vikenda u urgentnom centru Univerzitetskog kliničkog centra Niš počinje vakcinacija rizičnih pacijenata kojima će biti dostupne sve vrste vakcina. Hronični bolesnici i građani koji imaju alergijske reakcije ili su doživjeli anafilaktički šok na neko medicinsko sredstvo sa područja Nišavskog i susednih okruga, vakcinu će primiti pod strogim lekarskim nadzorom. Volontari kol centra gradske uprave Pirot građanima sa ovog spiska dali su osnovne smernice, izjavio je za televiziju Pirot Bojan Ranđelović, član tima za odlazak na vakcinaciju. Svako ponosob je obavešten, dato mu je uputstvo, broj telefona na koji mogu da se jave, da zakažu svoju vakcinaciju. Prema spiskovima koje nam je dostavio Dom zdravlja, 83 takvih ljudi je obavešteno. Naravno, putem medija vi ste preneli informaciju i očekujemo da se još jave takvi ljudi koji se možda nisu prijavili preko e-uprave, da možda će ovo da ih podstakne da se prijave preko ove uprave, da se evidentiraju i naravno da ćemo takve ljude preko gradskog štaba, odnosno preko volontera pri gradskom štabu za vanredne situacije obavestiti o daljem postupku da ostvare svoje pravo na imunizaciju. Vakcinacija će biti organizovana u urgentnom centru kliničkog centra Niš. Svaki pacijent koji primi vakcinu biće pod strogim nadzorom tima lekara. Mi ćemo imati svoj epidemiološki tim, bit će ekipa koja će raditi vakcinaciju, bit će pripravna ekipa za reanimaciju, znači bit će tog dana, ta dva dana će biti prisutna anesteziološka ekipa koja će biti potpuno opremljena za svaki incident koji neposredno životno ugrožava, ukoliko se bude desilo tako nešto. Imaćemo i hematologa koji će biti konsultant oko eventualnog razvitka nekih blažih anafilaktičkih reakcija i alergijskih. Bićemo pripremni da ispratimo bilo koju komplikaciju. U Srbiji od početka masovne vakcinacije, zaključno sa 7. aprilom, vakcinisano 1.578.000 građana. Obe doze vakcine primilo je 1.130.000 ljudi. U Pirotu je do sada prvom dozom vakcinisano 12.758 građana, dok je obe doze primilo 10.160 ljudi.